Najbolji fudbaler Bosne i Hercegovine svih vremena, Safet Sušić, jučer je dao jednu zanimljivu izjavu. Rekao je da je Lionel Messi najbolji fudbaler svih vremena, a rekao je i to da je i on mogao uraditi ono što radi Messi na terenu, ali da je on to radio jednom mjesečno, a Messi radi svaki dan. Naravno, ovakve njegove riječi proizvale su buru komentara. A da je Sušić zaista bio vrhunska klasa, pokazuje ovaj video prilog koji ćete vidjeti u nastavku. Riječ je o utakmici između Rumunije i Jugoslavije. Safet Sušić je postigao hat-trick, a mi smo izdvojili dva pogotka. I zaista, ova dva pogotka liče na Mesija ili Mesiji liči na Papeta. Pogledajte.